Najnovija izložba Muzeja Brodskog Posavlja otkriva dio blaga koje krije geološko-paleontološka zbirka ove ustanove. Ovoga puta kroz postavu otkrivamo tajne pljuskare. Lokacije smještene na Dilj gori obuhvaća 3 kanjona i 4 grebena iznimne prirodne ljepote i zanimljive geološke povijesti. Oni su nastali erozivnim djelovanjem vode koja se iz 4 manja izvora spušta niz padine Dilja. Specifičnost kanjona Pljuskare su njezine naslage koje predstavljaju najstarije stijene na Dilj gori, nastale i taložene u vrijeme kad je na našim prostorima egzistiralo Panonsko more, dakle prije otprilike 15 do 17 milijuna godina. Upravo to Panonsko more, tvrde stručnjaci, slično je današnjem Mediteranu i zato obiluje vrijednim nalazima i to ostacima biljnih i životinskih organizama. Dokaze o postojanju tih organizama mi danas nalazimo u diljskim stijenama u vidu fosila, odnosno kamenjenih ježinaca, školjkaša, puževa i koralja. Prvi dio izložbe kroz fotografije i videomaterijale pokazuje svu raskoš ovog izletišta koje je, iako udaljeno 15 km od Slavonskog Broda, i dalje relativno nepoznato široj javnosti. Drugi dio bavi se geološkom prošlosti ovog lokaliteta. Kolegica Ivana Marušak priredila je zaista lijepu izložbu kojom se na neki način promovira i Pljuskara kao značajan geološki lokalitet. Nastavila je zapravo rad naše kolege Dinka Kozaka. Na neki način i to je doprinos obilježavanju 80 godina rada muzeja i koju ćemo završiti u prosincu s izložbom 80 godina Muzeja Brodskog Posavlja. Izložba Pljuskara svjedok drevnog mora za sve posjetitelje bit će otvorena do 15. prosinca.